Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora gospodine Jandrokoviću, poštovani gospodine Bukarica, poštovane kolegice i kolege i hrvatski narode, Dežulović je u svojoj kolumni pisao o Vukovaru, vukovarskoj žrtvi i obilježavanju Vukovara. U stvari je teško pronaći riječi kada čovjek pročita jedno takvo pisanje, a da ga ne zaboli želudac, da ga ne zaboli srce i da u stvari ne pita se čemu uopće takvo neko pisanje. Teško je povrijedio većinu nas Hrvata, teško je povrijedio naše Vukovarce i hrvatske branitelje. Da predstavim javnosti što se dogodilo. Izrugujući se patnji Vukovara i onima koji su izigrali svetinje Vukovara, Dežulović razloge iseljavanja vidi u obilježavanju žrtve Vukovara. U stvari je pokazao koliko je uskogrudna, isključujuća ta skupina ljudi kojima i danas u neovisnoj i slobodnoj Hrvatskoj smeta sve valjda što ima veze s Bogom, crkvom i domovinom. U Hrvatskoj koju nam je omogućila i žrtva Vukovara, neki Dežulović može urinirati po svetinji Vukovara. Dok u Dežulovićevoj glasnoj patnji Jugoslaviji za takvo uriniranje po drugu Titu i partiji robijao bi po Golom otoku ako bi imao sreće pa prije toga ne bi završio u nekoj jami. Osobno nisam za nikakve zabrane. Hrvatski branitelji borili su se za slobodu, pa da u toj slobodi netko može i pljuvati po našim najvećim svetinjama, jer i to je demokracija. Ali isto tako trebamo hrvatskoj javnosti ponoviti i objasniti. U Jugoslaviji koja je kršila sva ljudska prava, da je netko poput Dežulovića tako javno pljuvao po drugu Titu, partiji, narodnim herojima, bio bi sretan, sretan da je završio samo na robiji. Zamislite u nekom paralelnom univerzumu, što bi se dogodilo da u nekom takvom tekstu neki takav autor umjesto Vukovara napiše Jasenovac ili ne dao Bog Auschwitz. Bio bi osuđen od svih donekle ozbiljnijih institucija i osoba i vjerojatno bi nakon toga mogao pisati jedino pod pseudonimom i to u Modroj lasti. Kako je napisao na Twitteru pastor Grlj, zamišljam 75. i obilježavanje tužne obljetnice Lipa pamti i nekog bisera koji napiše kolumnu Je vas Lipa, raseljena, prazna, bez perspektive jer nitko ne podiže plantažu jabuka u Lipi. Ne, neki ljudi su tamo patili, umrli, selo je izgorjelo i zato se ne piše svašta, kaže pastor Grlj. Nisam za zabrane koji zagovaraju neki, nisam ni za cancel kulturu koja bi bojkotirala medije koji takve tekste objavljuju, ali jesam za kritiku takvog pisanja od svih onih kojima je Hrvatska na srcu i u srcu. Ako su neki izdali Vukovar i Hrvatsku, ako ga neki koriste za svoje sitne i stranačke interese, to ne znači da Vukovar nije svet i poseban za cijeli naš hrvatski narod. Nego to znači da su ništarije ti koji su isprostituizirali najveće svetinje kao što je Vukovar. Pa ne iseljavaju ljudi iz gradova u kojima se obilježava Vukovar i naše svetinje Domovinskog rata. Na tisuće naših mladih obitelji otišlo iz Hrvatske jer ih guši korupcija i nepotizam, jer atmosfera nije dobra danas u kojoj mi živimo. Ljudi napuštaju gradove, ne znaju kako se boriti sa sustavom koji gura samo svoje, podobne, a ne sposobne. Naši političari, ja moram to reći, vidimo među njima, evo ministar Banožić, koji nigdje nije radio čovjek, cijeli život nigdje nije radio, nego u gradu, u županiji, u ministarstvu i sad je ministar obrane. Pa ljudi nam iseljavaju jer te ljestve po kojima bi nekako prirodno trebalo biti da se penjemo za svojim uspjehom, za ostvarivanjem svojih ideala, svojih talenata, lakše se prelaze ako imaš onu iskaznicu, stranačku. To nije dobro za nikoga. Ne iseljavaju ljudi iz Rijeke jer je prethodni gradonačelnik povješao crvenu zvezdu na riječki neboder. Iseljavaju zato jer i novi gradonačelnik Filipović ne da nema novi ritam, nego u više od 6 mjeseci nije posvetio niti jednu jedinu sjednicu gradskog vijeća reformama, niti jednoj jedinoj politici lokalnog SDP-a. Pa zato iseljavaju ljudi iz moje Rijeke. I najviše iselilo upravo ljudi iz Rijeke od svih gradova. To je isto poruka za one koji nisu oholi pa ne žele čuti. Dakle, ljudi se predstavljaju kao Rimče Bugatti, a u stvari su sami Jugo 45. Mnogi narodi svijeta paze na svoje svetinje. Pogledajmo ponosne Poljake, pogledajmo ponosne Amerikance kako se odnose prema svojim veteranima. Da nije bilo Vukovara ni Dežulović ovo i ovako ne bi mogao pisati. A ne samo da Dežulović može ovako u slobodnoj Hrvatskoj pisati, nego zamislite ovo, hrvatska javnosti, njegovo pisanje
financiraju hrvatski građani. Hvala vam lijepa. Idemo.